Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, slede vesti dana. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ambasador Sjedinjenih američkih država Kyle Scott razgovarali su u Beogradu o bezbednostnim izazovima u regionu i svetu. Stefanović i Scott su ocenili da je dosadašnja saradnja Ministarstva unutrašnjih poslova i Agencije za sprovođenje zakona SAD-a dobra, istakli neophodnost nastavka saradnje u borbi protiv trgovine narkoticima, saopštio je MUP. Stefanović i Scott su razgovarali i o mogućnostima unapređenja saradnje u oblasti borbe protiv organizovanog kriminala, terorizma i korupcije. Počela je obnova autoputa od Batrovaca do Kuzmina. Intenzivniji radovi će krenuti krajem avgusta, izjavila je danas potpredsednica vlade i ministarka građevine Zorana Mihajlović. Obnova deonice Batrovci i Kuzmin od preko 21 km u oba smera radi se posle više od 20 godina i trebalo bi prema ranijim najavama Puteva Srbije da bude završena do kraja 2019. Dok radovi na putu od Banstola do Sremskih Karlovaca teku planiranom dinamikom, ta saobraćajnica biće završena i pre planiranog roka. U ovoj fazi biće rekonstruisano ukupno 7 km puta. Potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice Mihalj Njelaš uručio je danas ugovore u vrednosti 100 miliona dinara za investicije u oblasti obrazovnog sistema u 2018. godini. Ukupno 37 ustanova osnovnih i srednjih škola, predškolskih ustanova i domova učenika dobili su sredstva putem konkursa pokrajine za rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju i investiciono održavanje objekata. Najveći broj zahteva za korišćenje ovih sredstava stigao je od strane osnovnih škola. Na ovom konkursu je za sanaciju i rekonstrukciju 19 ustanova osnovnog obrazovanja u Vojvodini ukupno odobreno 70 miliona dinara. Njelaš je naglasio da je važno da se obezbedi odgovarajuća infrastruktura po svim standardima koji zadovoljavaju potrebe novog tehnološkog razvoja. I dok pojedina sela izumiru, te mladi u potrazi za poslom odlaze u veće gradove, jedno od najmanjih sela u Sremu kao da prkosi zubu vremena. Jedan od razloga je što u staropazovačkom selu Krnješevci posluje nekoliko velikih kompanija koje najavljuju proširenje proizvodnih pogona, a u planu je izgradnja fabrike čokolade. Prioritet opštine Stara Pazova i u narednom periodu biće prostorni razvoj kroz jačanje neiskorišćenih potencijala i jačanje mesta i uloge manjih naselja, što bi trebalo da podstakne širenje privredne delatnosti. Prema novom zakonu o sezonskim radnicima koji na snagu stupa od naredne godine, poslodavci će imati obavezu da prijavljuju i odjavljuju sezonske radnike elektronskim putem poreskoj upravi, a u slučaju prestanka potrebe takođe imaće obavezu da sezonce odjave počev od narednog dana u odnosu na dan odjave. Staropazovačke zadruge imaju potrebu za sezonskim radnicima, a cena po satu iznosi 180 dinara. Elektrodistribucija najavljuje isključenje struje sutra u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Bez napajanja će biti ulice Poljski put, braće Jugovića, knez Mihajlova od Crnogorske do ulice Vojvode Putnika, kralja Petra I Karađorđevića od broja 80 do kraja ulice i od broja 69 do Blagoja Parovića, zatim Blagoja Parovića, Karađorđeva, Hilandarska, Sime Šolaje, Majora Gavrilovića, Svetog Save, Pionirska, Gavrila Principa od broja 42 do i 45 do ulice Pionirske broja 26 i 27. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U prvom meču play-offa kvalifikacije za Ligu Evrope u četvrtak 23. avgusta od 20.30 na stadionu u Humskoj Partizan će dočekati istanbulski Bešiktaš. Sliku sa stadiona Partizana emitovaće televizija Arena Sport na svom prvom programu. Revanš je na programu naredne nedelje u Istanbulu, a bolji iz duela ulazi u grupnu fazu takmičenja. U Srbiji sutra pretežno sunčano, toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, mogući i kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom, duvaće slab, umeren u košavskom području i planinskim predelima istočne Srbije, povremeno jak južni i jugoistočni vetar. Jutarnja od 14 do 22, maksimalna dnevna i do 34 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti i vama hvala na pažnji, prijatno.